Za 12 godina postojanja Exit je od lokalnog muzičkog festivala prerastao u jedan od najboljih muzičkih festivala ili među 10 najboljih u svetu prema ocenama svetskih eksperata. Za Srbiju, pored sve boljeg imidža, donosi i ekonomsku korist, pa se u devizne rezerve od festivala Exit unese godišnje i do 15 miliona evra. Sva se negde slažu u proceni da je doprinos Exita lokalnoj ekonomskoj zajednici i srpskoj turističkoj privredi preko 15 miliona evra godišnje. To znači da je u proteklih 7 godina, odnosno proteklih, hajde kažem, 12 godina, ali pogotovo proteklih 7 kada veliki broj turista dolazi na festival, Exit investirao, znači ta publika investirala u Srbiju preko 100 miliona evra. Narednog leta od 10. do 14. jula, pored učešća svetski poznatih grupa, novina je to da će se petog dana festivala preseliti u sam centar Novog Sada, pa će i Novosađani uživati u programu Exita.